Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji se obeležava državni praznik Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić položio je venac na spomenik neznanom junaku na Avali, a centralna državna ceremonija održana je u Beogradu kod spomen kosturnice branilaca Beograda u Prvom svetskom ratu. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić položio je venac na spomen obeležje u memorijalnom centru u Potočarima. Povodom obeležavanja Dana primirja u Prvom svetskom ratu danas na Staropazovačkom groblju članovi Subnora i Sokolskog društva položili su vence palim junacima Velikog rata. Prisutima se obratio Milan Pjevac, predsednik opštinske organizacije Subnora, i Matej Hadrik, član Sokolskog društva. Spomenik solunskim dobrovoljcima podignut je 1928. godine, a podigli su ga članovi Sokolskog društva i Stare Pazove u znak poštovanja prema ljudima koji su oslobodili Staru Pazovu. Svi prisutni složili su se da je obaveza svakog od nas da se ovaj spomenik revitalizuje u stanje u kakvom je bio nakon gradnje, kako bi se za buduća pokolenja od zaborava sačuvala istorija koju on kazuje. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport izjavio je danas da je opšta ocena izveštaja Evropske komisije o napretku pozitivna, te da je vreme za otvaranje poglavlja 35 i 32, a da početkom 2016. godine može doći i do otvaranja poglavlja 23 i 24. Šef delegacije Evropske unije je rekao da se u izveštaju navodi da se ekonomija oporavlja nakon recesije, da je deficit budžeta značajno smanjen, da je inflacija mala, da je stopa nezaposlenosti koja je visoka ipak pala ispod 20%. Sutra u Starim Banovcima u vremenu od 9 do 14 časova zbog elektromontažnih radova isključuju se ulice Gorana Šolajića, Jovana Jovanovića Zmaja, Miroslava Antića, Panonska od broja 1 i 2 do ulice Miroslava Antića, ulica Bačka od brojeva 1 i 2 do brojeva 29 i 32 i ulica Banacka. Također isključuju se trafostanice Nafta Gas, Savski put, Gorana Šolajića, Dunavska i Dunav 3A. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. Poljoprivrednici koji kupuju mineralno đubrivo od Pančevačke azotare moći će da ga pazare i do 20% jeftinije. Naime, azotara je juče startovala sa radom nakon 4,5 meseca pauze zbog remonta, a pad vrednosti gasa koji kupujemo od Rusije omogućit će i niže cene đubriva. Do kraja godine u Pančevačkoj fabrici će se proizvesti i do 100.000 tona mineralnih đubriva. U hladnjaču napretka Delta Agrara u Staroj Pazovi, pored puta ka Golubincima, stigao je krompir za tržište. Javio nam je Zlatko Janjić, poslovođa silosa. Po Janjićevim rečima, cena krompira u maloprodaji sa PDV-om je 33 dinara, sada su na raspolaganju 2 tone, a uskoro će stići nove količine. Inače, u ovom objektu po povoljnim cenama može se kupiti crni luk sortiran u više klasa. Sinoć je u svečanoj sali Bele zgrade Fond strateške kulture organizovao tribinu Rusija i Srbija u vihoru geopolitičkih dešavanja. Prisutima su se obratili magistar Anja Filimonova, Aleksandar Pavić, politikolog, i Goran Jeftović, pukovnik u penziji, s ciljem da upoznaju našu javnost sa najaktuelnijim pitanjima, kao što su ruska vojna operacija u Siriji, migrantska kriza u Evropi i aktuelno stanje u Srbiji. Istaknut je prijateljski odnos Rusije prema Srbiji, a to što Kosovo nije primljeno u UNESCO naglašeno je kao diplomatska pobjeda Rusije. Kao glavni problem sa vojnog aspekta izdvojeno je pitanje vojne neutralnosti. Na 46. smotri slovačkih amaterskih pozorišta Pozorišne lovorike sinoć je ansambl iz Novog Sada izveo jednočinku staropazovačkog pisca Vladimira Hurbana Vladimirova Naša, koju je režirao Rastislav Zornjan. Večeras je slobodan dan, a smotra se nastavlja sutra, kada će slovačko pozorište VHV i Stare Pazove izvesti treći deo trilogije o ljudskim porocima i čovečanstvu Koreodramu ad infinitum. Autori su Miroslav Bako i Miroslav Kožik, a predstava je na programu u 20 časova. Ulaz je besplatan kao i za sve predstave na ovogodišnjoj smotri.
U galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova sinoć je otvorena izložba radova Dragana Jerotijevića Jerotija, akademskog slikara iz Beograda pod nazivom Svetlost kućnog praga. Ovo je njegova 27. samostalna izložba, a prva u Novoj Pazovi, koju je otvorio Milijan Despotović, književnik. U pitanju su uljana platnu na kojima Jerotije čuva od zaborava stare kuće sa ciljem da podsjeti na kulturu naših predaka. Organizator izložbe Umetničko udruženje Nova Pazova uz podršku mesne zajednice Nova Pazova, a posetioci mogu da vide izložena dela do 24. novembra. Pogledajmo i kako nas vreme očekuje. Jutro će sutra biti pretežno vedro, mestimično je moguća magla, ali tokom dana nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura je 11, a najviša dnevna 20 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.